Poziv tužilaštva BiH na saslušanju u vezi sa predmetom napad na ustavni poredak BiH dobio je i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Mogu da potvrdim da sam dobio poziv u tužilaštva kao svjedok i odazvaću se svakako tužilaštvu da dam svoju izjavu. Ono već što je poznato javnosti, šta je radila vlada Republike Srpske, šta je radila Narodna skupština, mogu samo da potvrdim činjenice koje su već poznate javnosti i to ću svakako da uradim pred tužilaštvom. A kada je to saslušanje? Za kada je zakazano? Da, ima već određen termin. Sljedeće sedmice vidjet ćemo, mislim da je utorak.